Kada je pre šest godina ostvarena ideja o održavanju likovnog salona umetnika koji žive u Požegi ili su poreklom i na drugi način vezani za našu opštinu, dalo se nas lutiti da će ovakva izložba uvek imati veliki broj svojih poklonika. Najnoviji šesti Požeški likovni salon okupio je 24 stvaraoca koji se razlikuju i po tehnikama, ali i po tematikama i pravcima osobenog stvaralaštva. Na izložbi će biti zastupljeno slikarstvo, vajarstvo, fotografija i instalacija, pa i jedna od odlika ovog salona raznovrsnost umetničkih izražavanja. Salon nije ograničen bilo kakvim uslovima, pa je omogućeno da i novi mladi umetnici prikažu domaćoj publici deo svojih radova. Šesti požeški likovni salon bit će otvoren u sredu 5. aprila u 19. časova, pa ovom prilikom pozivamo sve ljubitelje vizualnih umetnosti da dođu i pogledaju izložbu i da daju podršku umetnicima u njihovom stvaralaštvu.